60. godina prošlog vijeka postavljena je posljednja profesionalna predstava u Trebinjskom domu kulture. Danas, nakon 5 decenija, na istom mjestu, ali pod drugačijim imenom, kulturni centar ponovo će svoju scenu prepustiti profesionalcima. Glumci iz regije odigrat će Sumnjivo lice Branislava Nušića u režiji Željka Miloševića. Da kažem da je veliko zadovoljstvo da biti uopšte reditelj predstave nakon toliko godina u Trebinju, da se dešava jedan apsolutno profesionalni projekat. Bilo je nekih pokušaja poluprofesionalnih i tako dalje i u prethodnom periodu manje ili više uspješnih. Međutim, ovo je nešto što je gospodin Vuković rekao zaista krupan korak za Trebinje. Glumačka ekipa pokušat će da da neki novi ugao Nušićevom Sumnjivom licu, koje je mnogo puta postavljeno na daske koje život znače, od raznih režisera i pozorišnih grupa, profesionalnih i amaterskih. Ja ovu predstavu doživljavam kao nešto, kao priliku da trebinjska publika i Trebinjci vide i osjete šta znači profesionalizam i koliko je lijepo imati na svom repertoaru, u svojoj, da kažemo, kući, profesionalnu predstavu koja može da živi i da ide dalje i da putuje i da nas predstavlja, tako dalje. Svima nam je značajno, ja to verujem da govorim u ime čitave ekipe, sve ovo što se dešava, ovaj projekat koji trenutno radimo, mladi smo, većina nas je tek diplomirala, tako i baš smo onako na početku nečega što se negde naziva neka karijera, tako da je veliki entuzijazam svakako u svima nama i trudimo se da uradimo najbolje što možemo. Kulturni centar od svog osnivanja je preuzeo neke obaveze od nekadašnjeg Centra za informisanje i kulturu sa željom da unaprijede i postaknu što veću produkciju u svom radu. Naravno, većina uspješnih aktivnosti koje su se radile vezana je za entuzijazam i nevjerovatnu energiju koju su imali ljudi okupljeni oko gradskog pozorišta. Sa druge strane, mi smo gledali da te aktivnosti, da kažem, podignemo na veći nivo, a potrebno je, naravno, ljudima koji kreiraju tu vrstu sadržaja pružiti pomoć ili, da kažem, podršku koju možemo kao javnost. Upravo ovom zajedničkom aktivnošću stiglo se do prve profesionalne predstave nakon 50 godina u Trebinju, uz svesrdnu podršku i Elta televizije kao marketinškog sponzora. Premijera će se održati 22. septembra.